Saradnja Lagenhagena grada u Njemačkoj i Bijeljine na razmjeni mladih učenika traje već 19 godina i do sada je nekoliko hiljada mladih iz oba grada posjećivalo svoje vršnjake u Bijeljini, odnosno Lagenhagenu. Danas je u Bijeljini doputovala grupa mladih iz Njemačke koji će ovdje boraviti nekoliko dana, pritom će obići znamenitosti našeg grada, a pošto se radi učenicima gimnazije, gosti će posjetiti i Bijeljinsku gimnaziju Filip Višnjić. Meni je velika čast da mogu ove godine da sa mojim đacima da bude na projektu razmjena mladih između Lagenhagena i Bijeljine. Ja sam već četvrti put ovdje u Bijeljini i ja vam samo mogu reći da rado dolazim u ovaj grad. I velika nam je čast da i ove godine, kao i svakih zadnjih godina, gradonačelnik grada Bijeljine Mićo Mićić dočeka đake iz Lagenhagena. Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić istakao je veliku zahvalnost gostima iz Lagenhagena koji su došli, a ova dva grada su 2007. godine potpisali povelju o bratimljenju, tako da pored razmjene mladih saradnja se ogleda i kroz kulturne manifestacije. On će ovdje se družiti sa našim mladim ljudima, razmijeniti iskustva u, prije svega u obrazovanju, ali nisu oni jedini koji sarađuju sa gradom, tu su i muzičke škole, tu su i centri za kulturu, tako da sve ovo što smo htjeli ovim bratskim i prijateljskim ugovorom prije 9 godina, to se lagano realizuje, to prijateljstvo traje, to prijateljstvo živi, a samo žive dobre stvari. Iz Bijeljine će u decembru ove godine put Lagenhagena krenuti grupa mladih učenika u posjeti svojim vršnjacima u Njemačkoj. Organizacija Pomoć za mladi život koja je iz Lagenhagena, a isto i ovdje u Bijeljini, je uspjela u saradnji sa gradom Lagenhagenom i sa gradom Bijeljinom da omogući da i ove godine u oktobru dođu đaci iz Lagenhagena ovdje. Sljedeći mladih iz Bijeljine će u decembru da putuju za Lagenhagen, znači ove godine je bilo neđe onako ko 80 mladih iz Bijeljine su bili gosti u Lagenhagenu kod njemačkih porodica, a ove godine je dosta bilo, pošto smo bili zadnji put za Pantelino, neđe oko 20 Njemaca su bili gosti u Bijeljini. Kao što je gospodin gradonačelnik Mićo Mićić rekao, možete sami primijetiti da je živa saradnja i mi se nadamo da ćemo tako i sljedećih godina da slavimo i da se družimo. Ove godine je 80 mladih već boravilo u Lagenhagenu, dok je tokom pantelinskih dana u Bijeljini njih 30 učenika boravilo u našem gradu. Saradnja ova dva grada nastavit će se i u narednom periodu.